Poštovanje, dragi gledalci, ja sam Ružica Radić, sledi još jedno izdanje Fruškogorskih vesti. U našu redakciju stiglo je saopštenje Profesionalnog udruženja novinara Srbije, ProUNS, koje osuđuje na valentno ponašanje novinara televizije N1 prema predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Saopštenje prenosimo u celosti. Profesionalno udruženje novinara Srbije ProUNS najoštrije osuđuje u najmanju ruku na valentno ponašanje novinara televizije N1 prema predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Nedopustivo je da u vremenu kada se od svih aktera političke scene traži i očekuje da budu korektni i spremni na profesionalnu saradnju sa medijima, mi koji radimo u medijima svojim ponašanjem pokazujemo na delu visok stepen nevaspitanosti i nepoštovanja. Novinar ima pravo da postavi pitanje i insistira na odgovoru, ali u svakom trenutku treba da se ponaša civilizovano, vaspitano i profesionalno. Profesionalni odnos je nešto na čemu svi treba da insistiramo, jer samo tako možemo da podignemo lestvicu kriterijuma u novinarstvu i odnosu drugih prema nama, stoji u saopštenju Profesionalnog udruženja novinara Srbije ProUNS. Udruženje elektronskih medija Komnet izražava najdublju zabrinutost zbog opasne retorike gradonačelnika Šapca Nebojše Zelenovića i njegovih otvorenih poziva na nasilje i fizički obračun sa političkim neistomišljenicima. I ovo saopštenje prenosimo u celini. Udruženje elektronskih medija Komnet izražava najdublju zabrinutost zbog opasne retorike gradonačelnika Šapca Nebojše Zelenovića i njegovih otvorenih poziva na nasilje i fizički obračun sa političkim neistomišljenicima. Poziv na rušenje legitimno izabrane vlasti smatramo još opasnijim kada dolazi od osobe koja je već bila u sukobu sa zakonom i koja je u prvostepenom postupku osuđena za nenamensko trošenje čak 5 miliona evra iz budžeta opštine Šabac. Kao udruženje se od osnivanja zalažemo između ostalog i za kulturu govora i tolerancije u medijima i zato odlučno ustajemo protiv Zelenovićevog govora mržnje koji je otvoreno prezentovao u intervju u televiziji N1. U najboljoj nameri i opštem interesu građana apelujemo na gradonačelnika Šapca, ali i njegove političke saborce iz Saveza za Srbiju da prestanu sa govorom mržnje, brutalnim i često ne samo verbalnim napadima na političke neistomišljenike, a posebno na žene koje su više puta bile meta najgnusnijih mizoginih uvreda, kaže se u saopštenju Udruženja elektronskih medija Komnet. 150 novih članova u jednom danu pristupilo je opštinskom odboru Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi. Tim povodom održana je konferencija za medije na kojoj se javnosti obratio Đorđe Radinović, predsjednik od opštinskog odbora Srpske napredne stranke Stara Pazova. 150 članova Udruženja ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova pristupilo je opštinskom odboru Srpske napredne stranke u samo jednom danu. Predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi Đorđe Radinović i predsednik opštine Stara Pazova zahvalio se predstavnicima udruženja na aktivnostima koje su sproveli kako bi se ovako veliki broj članova učlanio u jednom danu. Toliko veliki broj članova novih i uopšte u kakvom se udruženju radi, a radi se o jednom odličnom udruženju, jako organizovanom i zaista moram da ih pohvalim što tiče svih udruženja na teritoriji naše opštine, ne mislim samo iz ove oblasti da su oni jedno od najorganizovanijih i najboljih udruženja. I zaista zbog toga nam je velika čast da su evo ovako gotovo kolektivno pristupili u našu stranku. Naravno, kada je sad kampanja već na vidiku i kada su izbori blizu, da je to veoma značajno za nas. Ja se zaista zahvaljujem u ime celog opštinskog odbora i u ime Srpske napredne stranke i predsednika Aleksandra Vučića. Informisao sam i vrh stranke o ovome, jer ovo je zaista bitan moment i bitan događaj. Mile Kozlica, predsednik Udruženja ratnih vojnih invalida, istakao je da će to udruženje uvek biti na usluzi SNS-u i najavio da će uskoro pristupnice potpisati još nekoliko desetina njihovih članova. Na sastanku pre jednom mesec i po dana sam predložio, pošto mi imamo članstvo, pa jedno od najvećih, 960 članova, pa uzmite sa 4 prosjek porodice, pa zbrojite koliko je to članstvo. Udruženje koje je osnovato 92. još je tad na ratištu bili. Udruženje je osnovao Kriška Zvonko, sada ne bi o tome zbog čega i kako, pa obrad Malbaša, pa šta ti ja znam, na kraju su članovi izabrali mene. Moj rad cijene članovi. Ja sam i 2-3 puta podnosio ostavku jer emotivac sam takav, a prvo
borac i toga se ne stidim i sramim i da Bože da sutra, ne daj Bože da zatreba zbog ove djece, a uvijek sam za naše Kosovo i Metohiju, koje nikad neću da pristanem, ni ja, ni ostali pravi borci, da to pripada bilo kome, ali nadam se da će to mi, još dok smo u pokretu, ne naša djeca, da idu da očistimo tu gamanu. Na kraju konferencije za medije, predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Đorđe Radinović poželeo je brzo oporavak predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i poručio da je Stara Pazova uz prvog čoveka naše države. Opštinsko veće u Rumi je na subotnjem zasjedanju usvojilo odluku o dodeli javnih priznanja i nagrada u 2019. godini. Odluka veća je prosljeđena na skupštinsko odlučivanje. Nagrade i priznanja bit će uručene dobitnicima na svečanoj sjednici Skupštine opštine Ruma u sklopu obeležavanja Dana opštine Ruma u nedjelju 24. novembra ove godine. Odluku o dodeli javnih priznanja i nagrada obrazlagao je Svetislav Damjančuk, predsjednik komisije. Prvo da kažem da je Dan opštine zgodna prilika da se lokalna samouprava zahvali svojim najboljim sugrađanima, javnim preduzećima, ustanovama koji su znači promovisali rad i afirmisali i lokalnu samoupravu. Ove godine nosioc ili dobitnik Rumske povelje je ansambl narodnih pesama i igara Branko Radičević, koji slavi 50 godina jubilej, a svih ovih 50 godina nastupom mi u zemlji i inostranstvu afirmisao pored svog rada i lokalnu samoupravu. Za zahvalnice su predložene dva privredna subjekta, znači jedan iz javnog sektora, drugi privatno. Iz javnog sektora, znači javno preduzeće Gas Ruma iz Rume, preduzeće koje je prošle godine ostvarilo najveću dobit u svom poslovanju i koje je preko 550.000 metara uradilo gasovoda i mnogo toga još, odnosno gasifikovalo cijelu opštinu i dalje širi svoje kapacitete. Drugo je iz privatnog sektora Dagco, firma koja ima poslovni kapacitet u Rumi, a sedište je u Vognju. To je preduzeće koje je 2001. godine osnovano, krenulo sa 20 radnika. U iznajmljenom prostoru sada imaju znači preko 4400 kvadrata poslovnog prostora svog vlastitog i zapošljavaju preko 350 radnika. Kažem, jedan drugi firma imaju i sve licence, a i vode značajno dosta ulažu u ljudski potencijal, tako da smo se rukovodili i podržali te predloge. A što se tiče novčane nagrade, u iznosu od 30.000, to je mladi džudista iz Platićeva, Uroš Mađarević, koji je član judo kluba Sloven, koji je također osvajao značajne medalje i na državnom prvenstvu i u Evropi, tako da kažem da smo se ove godine opredelili da predložimo te kandidate. Zajedničkim snagama javnog preduzeća Komunalac i opštine Ruma sa učešćem od 10 miliona dinara modernizuju mehanizaciju rumskog komunalnog preduzeća. Na posljednjoj sednici opštinskog veća doneta je odluka o kupovini novog autosmećera koji će prema rečima Dragana Krstića iz javnog preduzeća Komunalac u mnogome unaprediti uslugu odvoženja smeća, ali i pospešiti rentabilnost pružanja usluge. Nakon sednice veća je Dušan Ljubišić, načelnik opštinske uprave, istakao da je obnavljanje mehanizacije i osnovnih sredstava javnih preduzeća nešto čime se lokalna samouprava bavila i čime će se baviti i u narednom periodu. Obnavljanje mehanizacije osnovnih sredstava javnih preduzeća jeste nešto čime smo se bavili u prethodnom periodu, a čime ćemo se baviti u narednom periodu, jeste zapravo i ključ uspešnog rada javnog preduzeća, dakle da ima mehanizaciju sa kojom može da radi. Dakle, strategija jeste da se obnovi kompletna mehanizacija ne samo javnog preduzeća Komunalac, već i vodovoda, naravno i ovo ulaganje u stambenom, dakle sve je to smisleno u cilju poboljšanja pre svega poslovnog uspeha javnih preduzeća i mislim da ćemo uspeti u narednih nekoliko godina stvarno javna preduzeća dovedemo u nivo da svi imaju dobit i ostvaruju dobar poslovni rezultat kao javno preduzeće Gas, kojim se naravno svi ponosimo kao najuspešnijim javnim preduzećem u našoj opštini. Prošle nedelje počeli su pripremni radovi za rekonstrukciju ulice Kralja Petra I. u Beški. Kako navode nadležni u opštini Inđija, na javnom konkursu za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti saobraćajne infrastrukture, uprave za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine, opština Inđija je početkom februara 2019. godine dobila polovinu sredstava za realizaciju projekta rehabilitacije ulice Kralja Petra I. u Beški, odnosno 26,5
1,8 miliona dinara. Radi se o centralnoj ulici u selu koja je dugi niz godina bila u lošem stanju i sada je konačno došao red da se rekonstruiše. Lokalna samouprava u Inđiji je 2016. godine uradila uličnu rasvetu u delu grada poznatijem kao Krčevine, a uskoro će i neasfaltirane ulice po prvi put dobiti asfalt. Kako istakao predsjednik opštine Vladimir Gak, to znači mnogo bolje uslove za život nego što je to bio slučaj posljednjih decenija. Ne bi radili da zaista nema ozbiljne potrebe za time. Kao što znate, prosto Inđija se u taj deo grada zaista širi i imamo situaciju da mi zaista dole iz Krčevina imamo jako mnogo dece koji svakodnevno idu u školu, idu na druge aktivnosti, imamo ljude koji žive dole, odlaze na posao. Dakle, to više nije nešto što je nekada pre 30 godina bilo deo Inđije u koji se ide onako da se posadi neka bašta ili da se ima neko voće. Dakle, to je deo grada u kojem ljudi stalno žive, tu su nastanjeni, tu su se gradili kuće i neminovno je da će se to, taj deo grada razvijati dodatno, naročito sada kada prođe asfaltni put, mislim da će svima biti daleko, daleko lakše i uslovi za život će biti primereni 2019. odnosno 2020. godine. A nastavljaju se i radovi na uređenju putne infrastrukture u Rumi. Mehanizacija se danas nalazi na prostoru iza robne kuće u Rumi, gde se izvode radovi na asfaltiranju parking prostora i pristupne saobraćajnice u tom delu grada. I ovi radovi koje je danas obišao predsjednik opštine Slađan Mančić su u sklopu ugovora koji je obuhvatio radove na uređenju parkinga u Orlovićevoj i Železničkoj ulici. Privodeće radovi kraju na uređenju parking prostora ovde iza robne kuće, kompleksan posao. U okviru tendera koji smo pustili za uređenje trotoara i parking prostora kako u Železničkoj ulici, tako i u Orlovićoj ulici, u sklopu tog tendera je bio obuhvaćen i ovaj parking koji se radi, evo rekao bih, bukvalno iz četiri etape. Prvobitno je urađen ovaj deo iza Maksija da bi omogućili nesmetano snabdevanje robom. Zatim se radi ovaj bočni parking prostor. Kako mi je izvođač rekao, sutra se radi sa desne strane ovaj prostor koji je, kao što vidite, puno automobila, i preko sutra je u planu da se ova saobraćajnica koja bukvalno sve to povezuje uradi i na taj način bi zatvorili kompletan ovaj ovde deo što se tiče i parking prostora i saobraćajnice u rekao bih finalnom sloju asfalta, i to bi bilo ono što smo i planirali pri samom puštanju tendera. Narodno pozorište Republike Srpske predstavilo se Sremsko-Mitrovačkoj publici izvođenjem predstave Zločin i kazna. Na velikoj sceni pozorišta Dobrica Milutinović. O predstavi Zločin i kazna reditelj Dušan Petrović kaže da mu je, posegnuši za delom velikog klasika, želja bila da na scenu donese jedan svet koji nam je po mnogo čemu sličan. Svet poniženih i uvređenih ljudi, sklonih posrnuću i spremnih na zločin, ali koji, za razliku od većine sličnih danas, još uvek imaju savest koja ih muči i kažnjava. Kako je važno da kontakti između institucija kulture budu učestali i da umetnici razmenjuju iskustva, pozorište Dobrica Milutinović će već 21. novembra sa predstavom Tamo daleko gostovati u Banja Luci na sceni Narodnog pozorišta Republike Srpske. Više od 200.000 dinara prikupljeno je juče na humanitarnom turniru u malom fudbalu u Platičevu. Turnir je organizovao fudbalski klub Jedinstvo iz tog mesta, a prikupljena sredstva namenjena su za lečenje petogodišnje devojčice Nikoline Gutić iz Platičeva, koja se već drugi put bori sa akutnom leukemijom. Pred prepunom sportskom halom u Platičevu 28 ekipa borilo se svim srcem za Nikolinu Gutić, koja boluje od akutne leukemije. Ovo nije prvi put da ta opaka bolest napada Nikolinu, te upravo zbog toga svi učesnici turnira, kako oni na tribinama, tako i oni na terenu, veruju da će Nikolina još jednom uspeti da pobedi u svojoj velikoj borbi. Organizator ove humanitarne akcije je uprava fudbalskog kluba Jedinstvo iz Platičeva. Povod humanitara, naravno, veliki broj ekipa, 26, tako da nadamo se jednom dobrom druženju, ima puno naroda i mislimo da ćemo skupiti dobar broj novca za lečenje i dalje život naše male Nikoline.
Prodajom ulaznica, učešćem svake prijavljene ekipe i dobrovoljnim prilozima meštana, organizatori su uspeli da prikupe više od 200.000 dinara i veoma su ponosni na svoje sugrađane koji su se odazvali u izuzetno velikom broju, kao i na sebe jer su i ovu veliku utakmicu odigrali hrabro i uspešno. Svakako da se tu neće zaustaviti jer su Nikolini za terapiju u Italiji potrebna značajna sredstva, ali veruju da će i ona kao pravi igrač nastupiti snažno i poentirati zdravljem. Nešto preko 300.000 dinara prikupljeno je na nedavnoj humanitarnoj žurci u pećinačkom hotelu Kristal. Žurka je organizovana kako bi se pomoglo u lečenju male Petre Đorđević. Petra je trogodišnje srećno, hrabro i radoznalo dete. Rasla je zdrava, razvijala se normalno, bez ikakvih problema sa zdravljem do maja meseca ove godine. Po nalogu oftalmologa Petri je urađen skener glave i tog 5. jula ove godine dijagnostifikovan je tumor na mozgu. I slede vesti iz sporta. Sportisti iz Savate Box kluba Ruma osvojili su 6 zlatnih, 5 srebrnih i jednu bronzanu medalju na Kupu Vojvodine koja je održana u nedelju 17. novembra u Žablju. Troje sportista je proglašeno za najbolje takmičare Kupa u svom uzrastu. Strahinja Jocković u konkurenciji starijih pionira, Anastasija Ikunić u kadetskoj i Marko Vidaković u juniorskoj konkurenciji. U nastavku vesti pogledajmo i kako nas vreme očekuje narednih dana. Hvala na pažnji, pratili ste Fruškogorske vesti, ostanite uz program televizije Fruška Gora.